Predsedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i ambasador Kine u Bosni i Hercegovini Ji Ping uručili su bolnici Srbije najsavremeniju citokomoru koja je donacija Kine Republici Srpskoj. Ambasador Republike Kine u BiH Ji Ping uručio je bolnici Srbija u istočnom Sarajevu najsavremeniju citokomoru koja će služiti za liječenje onkoloških pacijenata sa čitave regije. On je istakao da Republika Srpska i Kina već duže vrijeme jačaju svoje odnose, a posebno u oblasti zdravstva nakon pojave pandemije virusa korona. Prošle godine, kad je Kina proizlazila kroz najteže trenutke u borbi protiv epidemije, dobili smo podršku od predsjedavajućeg Dodika i drugih prijatelja u BiH, naročito u Republici Srpskoj. Mislim da je epidemija još tu sa nama, pa i kineski narod i kineska vlada je spremna da podržava uložene napore ovdašnjih ljudi u okviru svog kapaciteta. Nam se da će ova donirana citokomora doprinijeti dobrom zdravlju lokalnih ljudi. Iz bolnice Srbija ističu da je ova donacija od velikog značaja za ovu bolnicu i njene pacijente. Dobili smo laminarnu komoru ili radni kabinet za rastvaranje citostatika. On nam je neophodan da se zaštiti radno osoblje, znači naše onkološke sestre koje vrše rastvaranje citostatika i da se zaštiti radni prostor u kojem radi. To je apsolutno neophodno za normalno funkcionisanje odjeljenja. A nama gravitiraju i onkološki i hematološki pacijenti sa Sarajevsko-Romanijske regije. Tako da bez toga ne bismo mogli raditi. Radili smo i do sada. Aparat je bio star iz 2007. godine. Bio je više puta popravljan i mislim da je ovo stvar koja je zaista bitna. Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik istakao je da je ova donacija dokaz prijateljstva između Srpske i Kine. Ovaj poklon zaista je dio napora koji uložio ambasador i njegovi saradnici i zajedno smo se opredijelili da to bude baš ovdje u ovoj bolnici. Republici Srpskoj postoje u drugim bolnicama isto takve slični aparati, ali ovo je jedan od najsavremenijih. I pored Banja Luke, sad ova bolnica ima najsavremeniji komor ovoga tipa. Vrijednost najsavremenije citokomore koju je ambasador Kine Ji Ping uručio bolnici Srbija je 25.000 maraka.